U ime okružnog izbornog štaba Srpske napredne stranke sa velikim zadovoljstvom imam da izjavim i da kažem da je Srpska napredna stranka ostvarila istorijsku pobedu toliko veliku da od početka višestranačja ovako rezultat nije ostvarila ni jedna politička partija. Užice, na osnovu obrađenih 414 od 530 biračkih mesta, pričam o kompletnom Zlatiborskom okrugu, 54,14%. Kosjerić 46,43%. Arilje 61,59%. Bajina Bašta 51,94%. Čajetina 43,27%. Prijepolje 43,57%. Sjenica 39,56%. Nova Varoš 50,23%. Požega preko 50%. I Priboj 55,98%. Ja se zahvaljujem građanima Užica što su ukazali neverovatno poverenje, ukazano poverenje, tako da mi imamo još veću obavezu da u skladu sa rezultatima koje smo ustvarili, ostvarimo i bolji život građanima Užica i Zlatiborskog okruga i cele Republike Srbije.